Od jednog od najvećih privrednih potencijala u Bosni i Hercegovini do gubitaša i problema za lokalnu zajednicu. Privatizacija je preduzeće Ribnjak Saničanih od Prijedora još prije 3 godine odvela u stečaj. Rokovi su probijeni, ništa nije riješeno, samo se problemi gomilaju. Izlova ribe nema, a nema ni plata radnicima. Niko ne zna kada će stečajni postupak biti okončan, niti da li će ikada najstariji i najveći ribnjak u Bosni i Hercegovini stati na svoje noge. Nekada je iz ribnjaka Saničani na godišnjem nivou izlovljavano i do 1500 tona ribe, koja je osim u ribarnicama u Bosni i Hercegovini prodavana i u Srbiji i u Crnoj Gori. Slika današnjeg ribnjaka je najblaže rečeno sumorna. Ribnjak već 3 godine plovi u stečaju. Nema izlova, a nema ni plate radnicima, kojih je od nekada na stotine. Danas ostalo svega 5. Nezadovoljni radnici nekada najvećeg giganta u Bosni i Hercegovini, ribnjaka Saničani kod Prijedora, nedavnim okupljanjem u krugu preduzeća, jasno su po ko zna koji put nadležnima poručili da je došlo 5 do 12. Bez plate su doprinosa i zdravstvenog osiguranja, i to mjesecima. Više nemaju izlaza. Zadnju platu smo dobili 31.12. sa decembrom mjesecu. Doprinosi nam nisu uplaćeni za ovaj period. I jedan od naših radnika je morao napustiti zbog bolesti upravo posao, onaj, da bi se išao liječiti, nema doprinosa i ne može se liječiti, znači nema zdravstvenog osiguranja. Mi sad ne znamo šta dalje da radimo. Mi radimo što kaže, čuvamo to, para nemamo dinara prebijenoga, što kaže, snalazimo se, neko radi privatno, evo ja nekad odem radim na građevin da bi prehranio porodicu, tako i ovi ljudi se snalaze. Šta će dalje biti, ne znamo. A šta će zaista biti od ribnjaka Saničani, ne zna ni Mirko Marčeta, koji stečaj u ovom preduzeću vodi već 3 godine. Da bi izmirili obaveze prema radnicima, primorani su da sijeku nisko šiblje i rastinje, ali i ogrevno drvo u krugu preduzeća, koje prodaju i sa tim krpe nastale rupe. Izmirili smo za 2023. godinu, smo izmirili plate, jer sad ovih ima 4, a sad će 5, a to nije. I to smo nastavili sad iz ovoga, pošto smo... Napravljena je odluka, Skupština donijela odluku o prodaji biomase, znači on je do 7 cm i preko 7 cm, to je kao ogromno drvo. To je nekih cirka 10.000 tona i 300 metara kubnih ogromno drveta. Znači to bi negdje od prilike donijelo nekakav prihod 156.000 maraka, s kojim bi mi onda nastavili da izmirimo sve ova dugovanja koja su načinjena u ovoj godini. Ima dio što nije doprinosa, nije uplaćen za prethodnu godinu. Marčeta nadu za ribnjak polaže za kraj juna ili početak jula mjeseca ove godine, kada bi se trebala donijeti konačna odluka o prodaji ribnjaka kao pravnog lica. Međutim, malo ko od radnika i građana Prijedora vjeruje u to. Ja kad bi vama iskreno rekao da su nas svi preveli, onda ja ne znam da li mogu tvrditi da će nešto biti od ovoga. Ja bi najiskrenije volio da to bude, da se to proda i da se pojavi neki vlasnik, sad ko će biti, mi na to ne možemo uticati, ali da se riješi, jer nama firma duguje. Stara firma, znači dok je bio Radojica Radsko, od po 5.006, zavisi kako je radnik maraka. Sad nam ova firma duguje plate od nove godine, znači vama, i doprinose koje su obećani da će biti uplaćen u stečaju, nisu uplaćeni. Sumnjam u to. Zbog čega sumnjate? Zato što smo neuređeno društvo, totalno. Nikom nije stalo do toga. Pa ne znam da li, kakva je inicijativa i to, ali vjerujem da može da se pokrene, što da ne. Mislim da neće, ne znam, ne smijem tvrditi, ali puno je tu nečega kad je radilo toliko godina pa poslije da stane. Ovaj nekada najveći ribnjak u Bosni i Hercegovini u žižu javnosti dospije tek kada je izborna godina i postane predmet, po znacima navoda, interesovanja lokalnih odbornika ali i vlasti, koja narodski rečeno na sva zvona ječi da će biti pokrenuta proizvodnja u ovom ribnjaku. Tako je nedavno Nenad Gvozden, odbornik SNSD-a u Gradskoj skupštini Prijedora, posjetio ovo preduzeće, sazvavši brojne medije preko kojih je poručio da nema komunikaciju sa stečajnim upravnikom. Iako je SNSD, kojem Gvozden pripada, godinama tvrdio kako odlično sarađuje sa upravnikom preduzeća i da se traže najbolji moduli za izlazak preduzeća iz krize. Ja ne znam zašto stečaj nije završen u tih godinu dana, već taj je 3,5 godine. Svaki dan prolazeći pored ribnjake, u blizini živim, vidim da je stanje sve gore i gore.
da se ništa ne dešava. Jednostavno, nekada je u Ribnjaku Saničani mojih komšija radilo 120, danas je ostalo njih samo 5. Umjesto zalaganja i pronalaska najboljih načina za radnike i njihov težak položaj, Gvozden se obrušio na jednog od radnika kojem je uputio niz teških riječi. Priča istinu, nemoj zamotavati. Pa ja ne znam što zamotavati. To će isto reći da se rekao. Bitno je... Da ne mora, da. Ne mora, da, ide kao pravno lice, prode može da kupi privatnik koji hoće. Pa to ti sad pričaš tu, a kad ona je dođe, bako točnije po ušma ne smiješ progovoriti. Znam ja u kom ti svojstvo ovdje. Kriminalac jedan obični. Ko? Ti. Ti mene zoveš kriminalac? Da. Nemojte. Ti došao mene zvati ovdje kriminalac na radnom mjestu? Nemoj. U kom radnom mjestu? Moje ovo radno mjesto. Nemojte. Ti si kriminalac. Ja kriminalac? Ti, da. Nemojte sad ovo. A zašto ti nisi na ovoj strani vam radnika? Gdje? Pa uvijek je na strani. Zašto nisi? Pa dobro ne. Pitaj njih zašto nisi. Pa nisi zbog tebe. Biljana Knežević, predsjednik Gradskog odbora Narodnog fronta i odbornik u lokalnoj skupštini, kaže da sam proces stečaja koji se vodi ne doprinosi rješavanju problematike, pogotovo radnika. Ono što je sigurno jeste da taj proces ide, da kažem, tromo, jako sporo, što znači da oni koji se predstavljaju kao neko ko će riješiti problem nisu zainteresovani, ne znam... Mislim da sam čak jedne prilike tu i rekla zašto niko iz gradske uprave nije došao ni na jedno izveštajno ročište. Ako ste već zainteresovana strana, onda definitivno treba da čujete šta se dešava. To je djelatnost koja nije nimalo jednostavna, koliko god se to nekome činilo. Kneževićeva dodaje da uslovi za eventualnog kupca Saničana, koji su navedeni u stečajnom postupku, samo produžavaju agoniju, slučajno ili namjerno. Da li slučajno ili namjerno... mali broj, odnosno ne znam da li uopšte postoji preduzeće koje na teritoriji Bosne i Hercegovine, a tako stoji u uslovima da treba da bude registrovano na teritoriji Bosne i Hercegovine, ispunjava te uslove i uopšte može da kupi ribnjak, što znači da se agonija samim tim dalje produžava. Iz gradske uprave Prijedor kažu da je ribnjački kompleks ogroman hidrotehnički objekat čiji kanali i nasip imaju nekoliko desetina kilometara, te da za sada nemaju pravu sliku u kakvom je zaista stanju ribnjak. Aleksandar Šobot, načelnik odjeljenja za komunalne poslove, zbunjeno kaže da još uvijek traju razgovori lokalne zajednice, republičkih vlasti i nadležnih institucija oko problematike ovog preduzeća. Koliko sam upoznat, intenzivni razgovori traju, dogovori, ja ne znam šta se tu radi, ja tu nisam uključen kao načelnik odjeljenja, to je gradonačelnik i tim kabineta uključen oko toga. Prijedorski ribnjak upravlja posjedom od 1400 hektara. Njegova vrijednost procijenjena je na 4,9 miliona maraka. Okružni privredni sud u Prijedoru je krajem marta 2021. godine otvorio stečaj u ribnjaku Saničani kod Prijedora, koji dobavljačima i državi na ime obaveza duguje više od 360 hiljada maraka. Tako da je jedan od najvećih i najstarijih ribnjaka u Bosni i Hercegovini završio u stečajnim vodama. Niko sa sigurnošću ne može tvrditi da li će i kada nekada ovo uspješno preduzeće stati na svoje noge. Za magazin Crno na bijelo iz Saničana, Mladen Karan.